Dragi naši doktori, doktorice, medicinske sestre, medicinska braćo, bolničari, bolničarke, čistači, čistačice, svi koji se bavite medicinskom strukom i koji se brinete o našem zdravlju. Hvala vam baš od srca. Vaša služba u ovom trenutku je najveća, najjača i vaša žrtva u odnosu na vaše obitelji, vaše zdravlje je nešto što nećemo zaboraviti. Od srca hvala iz Splita. Pozdrav, držite se.